Društveno odgovorne aktivnosti kompanije Robert Bosch d.o.o. usmerene su na 3 ključne oblasti: obrazovanje, zaštitu životne sredine i humanost. Kroz nacionalno partnerstvo na projektu Makers Lab, učionice budućnosti, Bosch je u protekle 3 godine opremio 41 inovativni prostor u srednjim školama širom Srbije, omogućivši da oko 38.000 učenika stiče znanja u savremenom okruženju. Pokrenut je i mentorski program Mentor like a Bosch, a kompanija podržava i Galaksija Kup, kao i osnaživanje devojčica za IKT zanimanja. U oblasti ekologije, Bosch je doprineo saradnji više od 5.000 stabala i organizovao brojne akcije čišćenja uz učešće zaposlenih, dok kroz različite inicijative podstiče reciklažu i održivost. Humanitarne aktivnosti obuhvataju donacije zdravstvenim ustanovama, dugoročnu saradnju sa brojnim nevladinim organizacijama i podršku ženama iz ranjivih grupa. Kroz interne akcije zaposleni aktivno doprinose zajednici, potvrđujući da Bosch odgovornost živi kroz konkretna dela i kontinuiranu podršku društvu. Iz tog razloga je Robert Bosch d.o.o. dobitnik nagrade Dobročinitelj za 2026. godinu.